Da. Samo Kia? Da, da. I koje su cene? Ovaj koje, koliko košta? Ovaj ovde 1.7 dizel je oko 19.000 evra. E sad, ajde da reklamiramo kakve su načini prodaje povoljnosti. Načini prodaje, trenutno je aktualno beskamatno finansiranje preko Credit Agricole banke. 30% je minimalno učešće I ostatak ide na 60 mesečnih rata. I rata je fiksna u evrima. Rata je fiksna u evrima. A za firme, recimo, kako? Za firme imamo varijantu na leasing sa 20% učešća I isto su uslovi bez kamate. Recimo, ovo košta 19.000. Tako je. 2.800 je učešće. Na koliko rata za firme? 60 mesečnih rata. 60 rata, koliko obično ispade rata? Pa, sad zavisno od količine sume koje ulazi u kredit, ali recimo sa tih 20%, 16.000 podelimo na 60 meseci I to je to. 60 meseci, to je 5 godina? 5 godina, tako je. Fenomenalno. Ovo je dizel? Dizel, tako. A koje još imate? Imamo u ponudi, imamo 1.6 benzin I 2.0 dizel. Koje su cene... Pa, dizel je skuplji od benzinca za 2000 evra, a 2.0 dizel kreće od 22.000, pa na gore, zavisno od paketa opreme I od opcijnih nekih paketa. Fenomenalno ide, fenomenalno. Dečko, svaka čast. Bravo. Hvala puno. Hvala I vama.